Jakov Milatović je novi gradonačelnik Podgorice. Prvi izbori i odmah vjerovatno preuzimanje glavne funkcije u glavnom gradu. Pokret Evropa Sad sa 21,7% glasova i 13 mandata najjači je među dosadašnjom opozicijom u Podgorici koja je osvojila 10 mandata više od koalicije oko DPS-a. Ovo je veliki vjetar u leđa da Milojko Spajić bude naredni predsjednik vlade. Već sinoć je nosilac liste Evropa Sad i vjerovatno novi gradonačelnik Jakov Milatović poslao poziv za pregovore o formiranju nove vlasti, a to će uskoro biti i formalizovano. Mislim i na Demokratski front, a i na demokrate, a iako možemo da vršimo vlast u Podgorici bez URE, negdje moj stav će biti da trebamo i tu partiju da pozovemo u pregovore o vlasti. Poslaćemo vjerovatno do kraja sedmice pozive za pregovore, tako da bi ti pregovori negdje trebalo da počnu već negdje od naredne sedmice dok se naprave i pregovarački timovi. Istorijska je pobjeda bila juče u Podgorici, skoro u cijeloj Crnoj Gori i zaista to je nekako najvažnija informacija koja se desila juče, da je konačno DPS otišao u jednu političku prošlost. Koalicija oko DF-a osvojila je 18,2% glasova i imaće 11 odbornika. Do sada su imali 6. Konačno, posle 24 godine desio se trenutak slobode. U koaliciji na čelu s demokratama kažu da se sinoć desio novi 30. avgust. Oni su u Podgorici pali sa 13 na 6 mandata. I od večeras idemo nekim novim putem, idemo putem napretka, idemo putem u budućnost, porazili smo prošlost. Sa 4 mandata, koliko su imali i ranije, u koaliciji na čelu sa URO-om tvrde da su zadovoljni, ali ne kriju da su očekivali više. Mi smo računali da ćemo u Podgorici imati od 7,5% do 8,5%. Bićemo konstruktivan faktor kako bi zajedno sa partnerima iz Evrope Sad, kojim ovom prilikom čestitam na odličnom izbornom rezultatu, gradili bolju Podgoricu. Pokret koji je predvodio DPS osvojio je 24 mandata, a DPS je na prošlim izborima zajedno sa SD-om imao 35 odborničkih mjesta. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković preuzeo je odgovornost za lošiji rezultat i poručio da neće ni na koji način blokirati formiranje nove vlasti u glavnom gradu. Odgovornost je isključivo moje. I ja kao nosilac liste i svi mi smo očekivali da će ljudi na drugačiji način u političkom smislu vrednovati naš prethodni učinak. Ja ću biti gradonačelnik do izbora novog. Milatović je uvjeren da to neće trajati dugo. Da konstituišemo što je brže moguće gradsku upravu, da počnemo da onako uradimo jednu reviziju svega ovoga što je urađeno u ovom prije svega prethodnom šestovjesečnom nelegalnom mandatu. Želim da budem gradonačelnik svih građana u Podgorici i to sam više puta u svojim javnim nastupima govorio i da nikada više Podgorica ne bude dijeljena na poziciona i opoziciona naseljena. U Podgorički parlament nijesu ušli SMP, Pokret Preokret i Svetosavska srpska lista koji su ostali ispod cenzusa.